Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u glazbeno izdanje emisije Kod nas doma. Moj današnji gost bivši je komercijalist, nesuđeni slikar i neslužbeni prvak Hrvatske u fliperu. No sve je to manje važno u odnosu na više od 30 godina glazbene i kantautorske karijere. Prvi je hrvatski glazbenik koji je zajedno s albumom objavio i glazbeni dokumentarac o tom albumu naziva Knjiga poezije. Pa krenimo čitati tu knjigu. Treba ti netko i Mladen Burnač. Treba ti netko da ti si taj, da više nisi promašaj. Kada duša ožedni, prci te prođu ledeni. Treba ti netko da zavoliš, da ljubav daješ i krvariš. Treba netko da postojiš, radi sebe da oprostiš. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko posebno da odagna ovo ludilo. Dok se sumnja prikrada, nećeš to naći nikada. Treba ti netko da znaju svi što su leđa okrenuli. Nije te slomilo i nije te zgrobilo. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko da ti si taj, da više nisi promašaj. Kada duša ožedni, trnci te prođu ledeni. Treba ti netko da zavoliš, da ljubav daješ i krvariš. Treba netko da postojiš, radi sebe da oprostiš. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko. Treba ti netko. Jako lijepi početak. Svakome treba netko. Dobrodošao na daljinu jedna kusa. Only for you. Ajme, da. Hvala lijepa. I ovo je album. Knjiga da. Poezije koju sam spomenula na samom početku. Izvoli. Hvala ti. Sjedni. Još jednom. Predivno izgledaš, moram odmah reći, ali na to si nas i naučila. Joj, hvala puno. Nemoj me zbunjivati na samom početku i crveniti. Knjiga poezije je doista trebala biti baš to, knjiga poezije. Trebala a ne album i dokumentarac, je li tako? Da, kako je počela ova situacija sa pandemijom, i ja sam poželio napraviti svoju zbirku poezije, jer su mi stihovi već često izlazili u zbirkama. Rekao, ajde, sad je konačan trenutak, ali kako kad pišem stihove, onda to uvijek radim uz gitaru. I onda tako malo gitara, malo stihovi, onda ipak album je na kraju bio.
i ne samo album, nego i dokumentarac, ali o dokumentarcu ćemo nešto kasnije, vratit ćemo se nešto kasnije u emisiji. Vratimo se mi sada na početku emisije, na početke tvoje karijere. Ti si htio biti slikar, tako si zamislio život i onda si otišao na koncert Prljavog kazališta. Pa ti sve znaš. I oni su totalno promijenili tvoje planove. A, tako je, to je bilo. Ja sam u osnovnoj školi već imao izložbu svojih slika u školi i slikao sam, obožavao sam to. I onda je kazalište imalo koncert na okrtištu tramvaja u Dubravi. Oni su bili u punk fazi. Bogović je pjevao, ja kad sam to čuo, rekao, wow, ja ću to raditi. I ja ću imat bend. I odmah si imao bend, iako niste znali svirati, ali za punk to nikad nije bilo bitno. Tako, a bend je, tokom vremena smo postali dosta onako i vrlo dobro, čak imali smo svoj koncert i u Kulušiću. Imati koncert u Kulušiću je bilo stvarno, valjda, ultimativna stvar. Tako je, bilo je, i mislim, dobro je onda došao i rat i to sve drugo, jer na kraju sam otišao sam u karijeru i eto me. Dobro, jedna tragedija je zapravo i obilježila. Tako je, ja bi danas vjerojatno imao bend još uvijek, no međutim, 89. godine smo imali prometnu nesreću u kojoj je stradao moj pokojni brat Ante. On je bio tekstopisac benda i menadžer, bio je ono, strašno sposoban. Mi smo kao mladi bend imali preko 80 koncerata. Nema gdje nas nije bilo. I onda ja sam također bio ozlijeđen u toj nesreći. Stradao je moj prijatelj jedan, isto Mišo. I onda je naišao i rat. Ja sam objavio album benda u spomen njih dvojici, za njih dvojicu, ali sam nakon toga krenuo u solo karijeru. Da. I zapravo u jedno vrijeme i u neku potpuno drugu karijeru. I to nije uopće da si komercijalist, jel da? Da, i uopće nisi bio loš. Koliko čujem. Bio sam zamjenik direktora nakon fakulteta u jednoj firmi. Ma dobro, ja sam ti to radio tek toliko da zaradim novce za snimanje albuma. Ipak. Zaista je, to je tako bilo i bio sam čak u nekoliko firmi kao vanjski suradnik u jednoj. Od jutra do mraka sam radio i kad sam skupio novce, objavio sam album 93. koji se strašno prodao. Imala ga moja djevojka i moja teta. I onda je bilo vrijeme dansa u Hrvatskoj, pa to totalno propalo, ali onda sam otišao pa sam svirao negdje po Njemačkoj. To mi je isto zanimljivo, te svirke po Njemačkoj. To je bilo ono krvavo zarađen kruh u noćnim satima po opskurnim klubovima. Ako sam dobro sažela. Ja sam bio totalno anoniman muzičar tada i... I to ti je bilo za 50 maraka cijelu noć. Počneš svirati u 7-8 na večer i do 7-8 ujutro. Na gitari sam odsvirao. A i gazda tog kluba je bio simpatičan, jedan gdje sam dugo vremena bio. Bez obzira što je to bilo poratno vrijeme, sve mi Hrvati, oni Hrvati, ovi, ono, sve je bilo onak strašno podijeljeno. Ali gazda je uredno svako večer, Hrvatska večer, Srpska večer, Bosanska večer. Samo mijenjao plakat, tako sam ja morao mijenjati repertoar. Pa dobro, ali mislim, tu sam se stvarno... Ne znam nikoliko si morao mijenjati repertoar, ali nebitno to. Prekalio sam se kao glazbenik. Nema što nisam svirao i naučio taj nekakav odnos sa publikom. Kad mi do sada svirat, onda nekakav stand-up, pa tako, eto. Velika škola je to bila. A ovo, oprosti što te prekidam, ovo što si rekla za slikanje, to mi je postao na kraju samo nekakav hobi. Upisao sam se i ispisao sa akademije, odmah na početku. Tako sam otišao na ekonomiju. Sad radim portrete samo ljudima koji su mi onako dragi, s kojima surađujem. Hoću li ja dobiti jedan portret? Jel mogu na žicu? Bolje da nisam rekao. Da, zašto ne? Tako da imali, uglavnom, većina mojih suradnika već ima portrete. To mi je nekako guštim. Taj prvi dio tvoje solističke karijere u 90-ima obilježio je jedan hit koji nisi ti napisao. Ja sam rekla da je to 30 godina kantautorske karijere, jer ti većinu, veliku većinu svojih pjesama sam potpisuješ i glazbu i tekst. No taj prvi dio obilježila je pjesma Ne zovi mala policajce, koju ti nisi napisao, koja je bila veliki hit, ali koja je možda malo i odmogla samom tebi kao glazbeniku, ili nisam upravo? Pa ona je došla u pravom trenutku. Ono što sam te rekao, ja sam bio nepoznati glazbenik i bez hita te nitko ne zna. I igrom slučaja, ja sam radio svoj album i zvali su me tu sa HTV-a, onda je bio onaj program Z3 ili
se tako zvala? Da, je Z3. I bila je neka emisija gdje su bila djeca policije. Bilo je poželjno ko dođe pija da pija nešto u vezi policije. I ovaj, a, autor te, mala policajca za djecu policije, autor ali te dobro. Pjesme Željko Bošković i pokojni Željko Pavičić, oni su to napisali za neki dječji festival. I onda mi je rekao Željko, dok sam ja radio u studiju, kaže, e, pa imam ovo pjesmu, bila taman, hoćeš tu pjesmu za... I ja rekao, super, taman su me zvali i onda... Ona je zvučala onak dječje, ali smo onda stavili električne gitare puno. Mislim, to je bio ono ultimativni hit te godine. U stvari, toliko je poznata bila da niko nije slušao niti jednu drugu moju pjesmu. Pa da, dosta te obilježila. Dosta je ono, dobro, kad bi rekao tvoje ime i prezime, ljudi prvo kažu ne zove mala pa pete. Dobro, ali što se može... Ali to se je značajno promijenilo kada... Ja sam već na drugom albumu se vratio ovaj... Nisam se nigdje ni vratio na tom albumu, je bila samo ta, ne zovem, da, ove druge su bile kove sada što pijam, ali onda kasnije već došlo i do suradnje sa Arsenom i već smo otišli u totalnom drugom smjeru. Vratimo se mi sada na album i čujemo drugu pjesmu koja baš možda najbolje opisuje knjigu poezije, Mi nismo jedno za drugo. Izvoli. Hvala ti. Nismo jedno za drugo, ovo nekako već traje i predugo. Taj slatki koktel čežnje, nade i blagog razočarenja, ti meni, a ja tebi, moja jedina. Ipak naša ljubav bila je sa nadom, bez razuma, stida, bez roka trajanja, na kraju ništa. A prošla i godina, proljeće, ljeto, jesen i ova čudna zima bez snijega, na kraju tražimo nešto novo po starim katalozima. Mi nismo jedno za drugo, i ti to dobro znaš. Moja mala vječna pepeljugo bez princa, bila si mi jutro vrlina, bila si mi večer grijeha, moja zabludo, moja jedina. Ne, mi nismo jedno za drugo, dok nas podmuklo iskušenje zlatnom mrežom opet potajno hvata, mi želimo, a ne znamo, kako nova otvoriti vrata. Ludo moja mala, šta ćemo? Lijepo, lijepa akustična, čak i znači baš prava poezija jer si recitirao, a kao što smo spomenuli, to nije prva takva u tvojoj karijeri, imao si puno takvih balada, a jednu tu baladu je s tobom otpjevala i moja sljedeća gošća, ona je glumica i pjevačica Mila Elegović. Mila! Pa dobar dan! Komplimenti, lijepo da! Komplimenti, naravno! Tebi, izvoli. Hvala, lijepo vas je vidjeti. Mila, kako si upoznala ovog gospodina ovdje i kako je uopće došlo do vaše suradnje?
Pa iskreno, ja se nikad ne sjećam trenutka kad sam ja upoznala Mladena, ali meni se čini da ja njega od uvijek znam. Nekako, on je jedan od rijetkih glazbenika koji je blagonaklono gledao na moju želju da se bavim glazbom i željela sam da mi on napiše pjesmu, jer ja jako cijenim i volim njegove pjesme. Mislim da je on strašno romantičan i sjajan kantautor. I onda je on vrlo brzo uslišao moju želju, jer ja sam mu rekla da muškarci vrlo često ne ispunjavaju svoje obećanja, a onda je Mladen u roku keks došao i rekao, tada, evo, ja sam napravio pjesmu za tebe. Onda sam ja kao prava hirovita žena komplicirala oko toga. Htjela sam ovo, neću ovo, hoću ovo, hoću ovako, hoću onako. I onda, evo, ispunio mi je sve želje. Da, ali nisi komplicirala ništa oko pjesme, nego oko aranžmana smo da. Se... Da. Znači, ja sam ovako... mislila isto da je neke stihove promijenila. Ne, nisam. Aranžman željela sam zadržati, jer minimalizam te pjesme. Naime, Mladen, kad je to prvi puta meni odsvirao na gitari, meni je to bilo to. Ja sam odmah znala da je to. O kojoj pjesmi je riječ? Riječ o pjesmi Više nismo zajedno. Aha, to koji ste zajedno. Da, ali smo prijatelji i dalje. Mislim, nismo ni bili zajedno u tom. Iako mnogi misle. Ali neka misle. Da, neka misle. Mi damo i povode tu i tamo, neka. Da. Tek toliko. Da. Mladene, Mila ti je draža kao pjevačica ili kao glumica? Ja sam... Koje pitanje? Da, da. Trik pitanje. Ja sam bio često puta na predstavama kod Mile i jednom prilikom... Naravno, mislim, svi volimo Milu, ona je sjajna glumica i nju obožavaju kad odemo negdje na kavu, kad se sretimo u gradu ili nešto, nju svi vole. Ono, kogod naiđe, Mila Alegović, wow, smajlić odmah, ono, baš iz sebe isjava tu onu dobrotu. I meni se jako dopalo kad sam čuo njezin album. On ima tak jedan onako glumački taj nekakav, neku glumačku interpretaciju stihova i dosta taman glas, bar na onim pjesama koje sam ja čuo. Meni to odmah inspiriralo, kako mi je to onako nekako, i onda sam joj ono, bili smo u nekoj kombinaciji zajedno u emisiji neko, ja sam onda obećao da ću ti napraviti pjesmu. Ali prvo je bilo, ja sam želio njoj napraviti pjesmu, ali kad sam joj donio pjesmu, ona je rekla, mi ćemo to zajedno pjevati. O, baš ovako, jel? Pa otprilike, da. Otprilike, tako nešto. Otprilike, da, jer mi je odmah to nekako zazvučalo kao duet. Mila, ja sam išla pogledati, naravno neke podatke, malo se pripremiti prije emisije i kad sam ja vidjela da je tvoj album Kradljivica srca objavljen 2014. Ja sam išla provjeriti na još dva mjesta, jer sam mislila da to nije moguće. Jer bi ja rekla, onaj album objavila prije 3-4 godine. Da, a ne, dosta je prošlo. Kako si uopće zadovoljna tom svojom glazbenom karijerom? Glumačkom si vjerojatno prezadovoljna. Imala sam uspune i padove, moram reći, jer kad sam krenula u glazbenu karijeru, onda sam imala jako velika očekivanja. Željela sam naći neko svoje mjesto na estradnom nebu. Međutim, moja glazba je specifična i to se nije dogodilo. I onda sam imala tako nekakva, pa mogu to otvoreno reći, razočarenja. Međutim, je moj izdavač Miroslav Rus, nekako i moj dragi prijatelj, puno smo razgovarali o tome. I onda sam shvatila da u stvari tu svoju glazbenu nišu moram shvatiti na jedan drugi način, jer ja nisam, moj put u glazbi nije klasičan. Nisam krenula, ne znam, od gaže, pa terase, pa menadžera, pa to. Nego jedno... Čula si kakav je bio novit put. Da. I morala sam prihvatiti činjenicu da to što ja radim je jednostavno malo ekskluzivnije, da to neki ljudi neće voljeti, da jako puno ljudi neće nikada mene moći prihvatiti kao glazbenog interpreta. Ali sam ja nastavila to raditi dalje, možda malo rijeđe. Međutim, sam shvatila da mi se tu otvorilo jedno polje slobode, jer ja iskreno ne moram robovati ni jednom trendu, nego mogu raditi što želim u glazbi. I tako da, kad god bi ja htjela odustati, onda je glazba od ozgora ipak rekla nemoj još. I onda sam shvatila da trebam pustiti očekivanja i ploviti dalje. I bome, sad je to onako, to ide svojim tijekom, ja to shvaćam kao jednu veliku ljubav i postoji taj jedan moj mali prostor kojim ja idem, ali velim, on nije klasičan i on nije ono što sam ja sebi zamislila, ali ništa u životu nije. Da. Pa me jako veseli, jer glazba meni donosi jednu radost koja možda, kad je nema u životu, onda se tu pojavi glazba, pa onda to onako sve nešto, neki čarobni zlatni sprej. Da.
To možeš gledati isto kao nekakav dodatak svemu onome što radiš. Da, gluma je ipak osnovni tvoj posao i to je sve lijepo, a ovo je ono baš za gušt i ovo, to možeš imati tu slobodu, Mladene, koja je često jako presudna u glazbi. Ako nemaš tu slobodu, onda možda moraš raditi neke kompromise koji te koštaju. Pa, točno je. Hoću samo nadovezati na Milu. Mi smo i dosta nastupali zajedno sa ovom pjesmom. Ona je najžešća tu. Kad ima nastup, glazba, to je ono veselje. Imam gažu neku nastup. Idem! Ali zaista u glazbi nema ono... Veoma je teško raditi nekakav drugi posao i biti glazbenik. U stvari sad ne mogu suditi o nekom drugom ko radi na takav način, ali ako si kantautor, na primjer, želiš ući u neki svoj svijet stvaralaštva i nešto, ne možeš sada 8 sati raditi jedno, pa kasnije nešto drugo. Možeš, ali vrlo je to teško. Moraš biti u tome skroz i onda kako bude, bude, ali svako ima neku svoju sudbinu, pa evo ga. Ajmo mi sad ponovno spojiti vaše dvije sudbine na ovoj glazbenoj pozornici i čuti vas uživo. Više nismo zajedno. Gdje si dušo, u trenu prošla godina, još jedno proljeće, zar je moguće, ima li netko kraj tebe, dok vjetar njiše borove, gdje smo nestali, lome me valovi, iako drugu pogledam, neka sam proklet dušo znaj. Nek me nema nikada. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada. Opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan. Ali je to daleko. Više nismo zajedno. Gdje si dušo, tako sam ovdje sama, a kiša ubija led u grudima. Ima li netko kraj tebe, dok vjetar njiše borove, na meni haljina, tebi najdraža, iako drugog pogleda. Neka me nema dušo znaj, neka me nema nikada. Voljela bi da si tu, da je sve ko nekada. Opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan. Opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno. Volio bi da si tu, da je sve ko nekada, opet samo ti i ja, budi razlog za moj dan, ali je to daleko, više nismo zajedno, ali je to daleko, više nismo.
jako ste uvjerljivi. Sad sam se rastužila što ste se rastali. Da, više nismo zajedno. Više niste zajedno. Mladene, osim s Milom, imao si dosta dueta. Tu je duet s Ivankom Boljkovac, s Amirom Kazićem Leom, s Kemalom Montenom, a najviše se vjerojatno ipak pamti one koji si već i spomenuo, s Arsenom Dedićem. Kako je do tog dueta i te suradnje uopće došlo? I to je Arsen pjevao tvoju pjesmu, nešto je on malo supotpisao tekst. Tekst isto moj. Slučajno je došlo do te suradnje. Upoznao nas je Tihomir Preradović. Ja sam kod njega radio album i to je bila zadnja pjesma koju sam snimao. Arsen je imao termin nakon mene. I dok smo Tihomir i ja miksali tu pjesmu, mislim da on došao malo ranije, je li tako? U svakom slučaju, on je u jednom trenutku ušao u studio i pokazao veliko interesovanje tko je napisao tu pjesmu. Ja ga uopće nisam ni poznavao prije. Naravno da sam znao tko je Arsen. On je odjedanput onako, tko je napisao tu pjesmu? Onak zvučalo, jao, što će sad prigovarati? Onak. Muziku ja, tekst ja, onda on pohvalio je baš da mu se dopada. Iako ja sam ga pitao, što vi to onda pijati sa mnom? Mislim, to je bila druga rečenica, onak, nekako, koji za frkancije nekakve. Ja sam rekao, hoću. To je bilo, evo ga, to sam više puta u nekim intervjuima znao i spominjati. Tako je to, jer zaista, ponekad su najbolje stvari. Zaista, mislim, uopće u životu ne bi se... Da. Da sam drugi dan prespavao, ne bi se ni usudio da uopće ga pitam to. Ali on je tako bio nekako neposredan. Si pokazuje baš neku radost da postoji takva pjesma. Da, dopala mu se jako, vidjela se. Čak je za par dana sam ga zvao. Predložio sam da maknemo, imali smo puno solaža na gitarama, da maknemo te solaže, da stavimo Arsena kako svira flautu. Tako. On je rekao, rijetko sam pjevao neku pjesmu koju nisam ja napisao, a flautu, kaže, uopće ne pamtim da je neko, tako da je baš u toj pjesmi je sve lijepo se poklopilo. Sve lijepo sjelo. Ali Arsen nije jedini Dedić s kojim si surađivao si s mojim sljedećim gostom, priznatim hrvatskim jazz glazbenikom, skladateljom i pijanistom Matijom Dedićem. Matija, dobrodošao. Izvoli. Tvoje mjesto u današnjoj emisiji te čeka. Hvala ti. Evo, čuli smo kako je krenula suradnja i kako je nastala ta suradnja s tvojim ocem i Mladenom. A kako je krenulo tvoje poznanstvo s Mladenom? Pa znaš šta, ukratko, star je bio opasan, ali kad bi primijetio prije svega poštenog, talentiranog i dobrog čovjeka, rado bi se odazvao na suradnju, kao što sam napravio i ja u slučaju sa Mladenom i sa još nekim talentiranim ljudima. Ona svi kažu, Matija je posvuda, zašto ne? Ja volim dati i suport i svima tamo. Mladen je super lik. Da, Rana jesen miriše. Rana jesen miriše, pjesma je super. Da. Ono, kod našeg prijatelja Tihomira Preradovića, ono, why not, jel' tako? Kad već drugi put spominjemo Tihomira, moram reći da je on dio ekipe, pa ga pozdravljam tamo u režiji. Tihomire, hvala ti što si sve ovo lijepo spojio. Ali dobro, Matija, jesi surađivo s brojnima, ali ipak imaš određene kriterije, ne pristaneš uvijek na suradnju. Neke stvari moraju biti ipak zadovoljene da bi ti rekao da. Pa gledaj, klavir, odsvirati u studiju, mislim, pretežno moram reći se odazovem, ali nit sam vičan i to, znači, dosta me ljudi zovu da uglazbim tekst. Taj dar nit nemam kao što je imao moj otac, tako da tu se moram, nažalost, zahvaliti. A s obzirom da koliko god dolazim iz klasične glazbe, iako je zadana literatura od rapsodije u Plavom, kojim sam svirao sa HRT-om, simfonijskim orkestrom i tako dalje, normalno da takve stvari pristajem i onda na tome radim. Ali ako me neko poželi kao muzičara koji mora točno svirat kao što piše ili ovako inako, onda tu o suradnji nema govora, jer ja nisam bez razloga otišao u jazz glazbu. Normalno da se držim, da budem u kontekstu onoga što se svira, ali uz nekakvo, eto, da sebi ne dižem spomenik, neki moj pečat u svemu tome mora biti.
Pa veliki je tvoj pečat, moram reći, u toj pjesmi koju sam spomenula, Rana jesen miriše. Ti si to poželio kad si napisao tu pjesmu ili kako je išlo? Tako, ja sam gitarista prvenstveno, ali onak, svaki pravi pjevač mora imati jednu pjesmu uz klavir, onako, inače je to. I mislim, i kada sam poželio, kad sam napisao tu pjesmu, naravno, Matija mi je bio prvi na pameti, mislim, tko će drugi. I ja često puta kažem da je to naš duet. Ja nikada ne kažem, a u toj pjesmi me prati Matija Dedić. Matija Dedić ne može biti nikakav pratiči glazbenik. Kod Matije, ono što on rekao, on svira na prvu. Nema tu sada da ćemo mi, ti ćeš ovako ili ono. I Matija, kako stisne tipku, mene to inspirira kako ću ja napraviti melodiju, kako ću izgovoriti. To on, Matija, to je duet zato što se Matija izražava preko svoje tipke. To je ono, i mi smo svirali 4-5 puta tu pjesmu na nekoliko različitih načina. Mislim, ono, ispalo je, ja sam mislio, Mladene, to zbilja ti, ono kasnije kako je zvučilo. Matija, da, tu je, mislim, toliko smo ga hvalili, svi znamo od koje je Matija Dedić. Neće sam dići pomenik, mi ćemo ti dići. On je sjajan, on strahovito osjeti tekst, ne znam kako on to provuče, izgovoriš neku riječ, on taman dodan par tonova, kad treba napravi onak da to niko ne može skinuti, ili taman sa nekom mjerom, i mislim, em što je, ovako ga jako volim, divan je i puno smo i družili se zajedno i putovali. Ja sam izuzetno počašćen s time da je jedan takav glazbenik surađuje sa mnom na stvarima koja radi. Nažalost, mi tu pjesmu danas nećemo čuti, ali ćemo preporučiti ljudima da ju poslušaju. Ta pjesma je na albumu također. Tako je, a sad da malo još dignemo spomenik Matiji. Za života, za života. Ja ću, evo ga ovako, da se bar malo vidi, spomenuti ovaj album koji je tek objavljen, koji je jako specifičan, zove se Ladies. Posvećen je damama i dame zapravo uz tebe vode glavnu nit na tom albumu i već je vrlo hvaljen. Pa je, ljudima se dopada pretežno. To je diskografsko izdanje, ali htio sam konačno na kup staviti one najbitnije suradnice. Radio sam ih sa jako puno u životu i to bi trebali biti onda specijalni boks svih pjevačica, ali od Tamare nadalje, da sad ne nabrajam, tu je normalno i majka, i kćer, i sestre Husar, i neke s kojima nisam toliko, ali sam poželio da budu, recimo, Martina Majerle, Marijana Zlopaša, gošća iz regije, Sara Renar, Rem iz Elementala, Tamara, normalno, Lea. Dakle, moglo ih je biti još, ali na ovome diskografskom izdanju su osobe s kojima sam prošao najviše. S Tamarom sviramo od 97. S Lidijom od 98. Isto i sa Divasicama. Tako da sam rekao, ma idem to od jedan put staviti sve na jedan album. Jako lijepo, i kažem, jako je već hvaljen, iako je tek nedavno objavljen. Ajmo mi čuti pjesmu koju si u originalu izveo s Arsenom Dedićem. Izvoli. Opet me nemir, stari prokleti, noću tjera da izađem na gornjogradske stare ulice, da ti mirisko se pronađe, kao od bora sitne iglice, vodu me hladne kišne kapljice, od tuge mokre umorne zjenice i tamni oblak iznad duge ilice. Jer ti ljubiš drugoga, da, da, jer ti ljubiš drugoga. Jer ti ljubiš drugoga. Moje tijelo kraj tvojeg dobrog tijela, iz čistog boljeg vremena, što da mu kažem da si mi najbolja bila, u zimskoj noći ispod Sljemena. Zakopim oči, tvoja ruka me grije, suza nam lica umije,
grlim te nježno, ali kako već slijedi, draga se slika zaledi. Jer ti ljubiš drugoga, da, da. Jer ti ljubiš drugoga. Jer ti ljubiš drugoga. Tvoja duša je santa ledena i zbog svega mene proklinje. A kada jednom zauvijek nestanem, suzu sreće ona pustit će. A u blatu parka Zrinjevca dva prstena biti će. Duboko ispod starih krošanja, kada prođeš nek te sjete na mene. Jer ti ljubiš drugoga, da, da. Jer ti ljubiš drugoga, jer ti ljubiš drugoga. I ova je baš u duhu posljednjega albuma i dokumentarca i sada ćemo baš nastaviti razgovarati o tome. Došao je red i na to. A za to nam je potreban još jedan sugovornik, moj sljedeći gost. Snimatelj, redatelj, ali i glazbenik Marko Dimić. Marko! Ja Marka znam, zato je dobio pusu više. Hvala, hvala. Znat ljude, da dobiješ pusu. Marko, kako je počela tvoja suradnja s Mladenom? Marko je redatelj dokumentarca knjiga poezije, ali surađuješ s Mladenom i prije? Pa mi se znamo 25 godina, mislim, je? Pa skoro sve spotove napravio, uključujući taj s Arsenom isto. Da. Počelo je onako nježno u kvartu i onda smo počeli raditi. Nježno. Rodila se jedna ljubav, svašta. Tako da imam neko povjerenje, to je ful važno. Da on radi svoje, ja radim svoje, samo mi postavi nekakve okvire i onda zapravo nema, to je ful lijepo raditi. Sad ja kao glazbenik imam problem s kontrapričom. Da imaš povjerenje u nekog. Mislim da smo nekako. Nakon 18 godina stekli povjerenje. Zadnje 2 godine smo u povjerenju. Mladene, ja sam s Markom isto radila i ja kod njega jako volim, ima odlično oko i volim jako što je brz. Ja sam brza pa volim brze ljude i koji sve shvate na vrijeme. Što je tebi presudno za suradnju s Markom? Pa mi smo, upoznao nas je jedan prijatelj, Zdravac. Zdravac. I, Zdravac. I čim smo počeli raditi prvi spot, mislim da je to, ne mogu sad sjetiti koja točno pjesma bila, ali Marko me oduševio ovako, jer mi često puta snimamo neke spotove, onda ide solo na gitari, a režiser ti da snimak na kome upravo snima basistu. Ja rekao, šta je ovo ? I on sam kod njega skužio taj osjećaj za ritam, za te glazbene trenutke u pjesmi, da ima tu jednu dinamiku. Meni je nebitno što sad neko od publike zna da li je to gitara ili nije, meni je bitno da se to čuje. I on ima, kako smo se upoznali kao ljudi, zavoljali kao ljudi, i ja isključivo surađujem u životu s ljudima koje volim. Nebitno ako neko je manje talentiran ili nešto, ali presudno da mi je, da ono što radim, dobro, da uživam. Dobro, ali ne odnosi se danas. Ne govorim, sve okej. Na ljude koji su tu. Sve okej. Ne govorim generalno i u bendu sam nekad znao ljudi koji možda ne sviraju baš možda savršeno, ali bili onako, i kad se stvori ta jedna ljubav među ljudima koji rade, onda rezultati budu daleko. Je, tako je nama i na ovoj emisiji. Marko, dokumentarac je već prikazan i na HRT-u i na nekim drugim televizijama. Planirate li ga promovirati i poslati na razne dokumentarne? Ima puno festivala, baš glazbenih dokumentaraca. Pa mislim da, bili smo u nekoj priči da bi to radili. To je sad procedura koju ja mrzim raditi.
Ali moraš? Da, taj protokol je problematičan, ali dobro, sad nije bitno da sad ne žalim se. Ne, ljudi vole, evo, dobro su reagirali, cool, prenijeli smo priču. Ali zapravo, ako možemo jako kratko reći, to i nije trebao biti glazbeni dokumentarac, nego je samo se dogodio. Točno, da. Kako znaš to? Sve znam. Jel' smijem reći? Da, tako je, da. Zapravo smo radili varijantu da napravi svaka pjesma da bude snimljena, da je sve odjednom snimljeno, da se svi prikažu, da je vrlo jednostavno, kako je to komorno malo, jel? Da se svi vidimo, ali da ne forsiramo nekakav spotovski, kada znam, izgled, jel? Da bude vrlo nježno, nenametljivo. Da ide mjuza prvo, a lako za sliku. Neko ono bude tu samo kao neka ikonica, onako. I onda malo po malo kao... Pa dobro bi to bilo i ovo. Pa smo stvorili neku ritmiku i od toga se napravilo... Jako lijepi dokumentarac koji preporučam svima da pogledaju. Naravno i Mila je u dokumentarcu, iako nije na ovom albumu, ali glumi u jednoj pjesmi. I Matija je tamo. Jako ste mi lijepi bili u tom spotu. Mi nemamo puno vremena. Ja ću te morati poslati na pozornicu za kraj. Hoću, ali želio bih samo još nešto reći da ne zaboravim. Na albumu knjige poezije surađivalo puno ljudi, 8 glazbenika. Znači, tu je Matija, kao što sam rekao, on je na 2 pjesme, jedna je instrumental, jedna je ova naša, Mila je u filmu. Album sam radio sa Regijanijem, našim poznatim gitaristom, koji je radio gitarističke aranžmane. Svi ostali su navedeni tu, tako, i svima veliko hvala. Na YouTube-u je dokumentarac knjiga poezije, ti brzo tamo preko, molim te. Dragi gosti, hvala ti Mladene, dragi gosti, hvala i vama. Poštovani gledatelji, naravno, hvala i vama što ste i ovog petka bili s nama. Za tjedan danas s nama je Petar Dragojević, tako da se vidimo i tada. Srdačan pozdrav. Da kiša zemlju poljubi, ona vani bosa izlazi, za njom asfalt tako miriše, svako srce za njom uzdiše. Sa njenim osmijehom je ljepši grad, tek u rime kao vodopad. Kada prođe sunce iz mami, njene su oči topli bade mi. To je moja jedina. Ona mi je suđena. Ona voli stare tramvaje, a naročito zelene. Najdraža joj profilna, crno-bijela fotografija. Ona misli da je obična, niti ne zna da je magična. I tko je ne bi takvu ljubio, ma tko je ne bi ludo volio. To je moja jedina para. Ona mi je suđena. Za mene je rođena. Ona kaže, ljudi, kako to, pa nema pjesme s mojim imenom. A ja joj kažem, dušo, ne brini, pa čemu pjesma, pjesma si ti.